Nakon što je ostala bez zvanja magistra i zvanja redovne profesorice, Sebija Izetbegović zvanično ostaje i bez zvanja doktora nauka. Na današnjoj sjednici Senat je dao saglasnost rektoru univerziteta Rifatu Škrijelju da poništi doktorat Sebiji Izetbegović. Ovo je bio logičan i očekivan slijed događaja, s obzirom da je magisterij poništen, a da bez validnog magisterija nije validan ni doktorat. Rektor je istakao da za sve ovo što se dogodilo nije krivac samo Izetbegović, nego su krivci i tadašnji rukovodioci medicinskog fakulteta i da je potrebno da nadležno tužilaštvo i pravosudne institucije sada utvrde krivičnu odgovornost. Iza advokatskog tima Izetbegović za Fejs ukazali da je današnja odluka Senata pravno nasilje. No, sada je više nego jasno da Sebija Izetbegović sa ovim zvanjima, odnosno bez zvanja, ne može ostati na čelu najveće medicinske ustanove u zemlji. Prema statutu KCUS-a u članu 44 jasno su precizirani uslovi koje direktor mora ispunjavati. Između ostalog mora imati završenu specijalizaciju i mora biti profesor na medicinskom fakultetu. Kako je sebi Izetbegović zvanje redovnog profesora ranije oduzeto, ona funkciju direktorice KCUS-a obavlja nezakonito i nelegalno. I pitanje je kada će biti smijenjena. Iako je Sebija Izetbegović mislila da niko nema iznad nje, u praksi se to pokazalo drugačije. Nakon poništavanja magistarskog studija, potom oduzimanja zvanja profesora, Izetbegović je Senat Univerziteta u Sarajevu sa 30 glasova za i 6 protiv poništio i doktorsku disertaciju. Podsjećamo, vanredna sjednica Senata Univerziteta u Sarajevu održana je po nalogu rješenja Kantonalne uprave za inspekcijske poslove, a koje se odnosilo na poništavanje doktorata Sebije Izetbegović. Prema riječima rektora Škrijelja nema ni jedan argument koji bi Izetbegović išao u prilog, te kako kaže, slučaj treba istražiti tužilaštvo. Znači da se izvršava rješenje kojim je naređeno univerzitetu da se poništi diploma doktora nauka, jer su argumenti do kojih je došao univerzitet doveli do poništenja magisterija, a to je bio uslov ili uvjet za prijavu doktorske disertacije. Da danas ističe formalno i žalbeni rok po pitanju ove upravne mjere, da sam obavijestio Senat da neću ulagati žalbu na tu mjeru inspekcije iz prostog razloga što nemam argumenata novih za žalbu i što bi eventualna žalba bila na određen način zaista neprimjerena bar sa strane rektora, a jedino smo se mi i mogli žaliti, zato što nemam ni jedan novi argument koji bi išao u prilog Sebiji Izetbegović, nisam mogao ulagati žalbu. Rektor poručuje da Izetbegović nakon ovoga ne može biti na čelu KCUS-a, ali ističe i da Sebija nije jedini krivac za cjelokupnu situaciju. Za sve što se je dogodilo u vezi sa Sebijom Izetbegović nije kriva samo imenovana, nego su krivci bili u tadašnjem rukovodstvu medicinskog fakulteta, ali to je stvar za tužilaštva. Na Univerzitetu u Sarajevu, prema odlukama koje je donio Senat, Izetbegović više nema nikakvu funkciju. Što se tiče otkaza u radu, pripremljeno je rješenje bilo na Medicinskom fakultetu prije prošle sedmice. Nisam ga potpisao jer su u njemu bile neke nedorečenosti koje su pravnog karaktera. Nakon revizije od strane pravne službe, stručne službe univerziteta, pripremljeno je, odnosno korigovano je to rješenje i koliko je danas, sutra bit će potpisano. Na Univerzitetu u Sarajevu, prema odlukama koje smo donijeli, ona nema nikakvu funkciju ukoliko sud ne donese drugačije odluke na Univerzitetu. To što radi u kliničkom centru nije naša nadležnost i mi se tim ne bavimo, niti se možemo baviti. Nije mi prijatno zato što je ovo bila jedna hipoteka ružna na Univerzitetu u Sarajevu i ona se morala raščistiti. Mislim da ćemo sada i mi kao institucija moći nadležnim, ukoliko to od nas budu tražili, dostaviti sve ono što im je potrebno
da provedu dalje istražne radnje. Prije same sjednice Senata u medijima se pojavila informacija da je inspektorat prosvjetne inspekcije kantonalne uprave za inspekcijske poslove kantona Sarajevo zvanično pripremio odgovor Sebiji Izetbegović, koja je putem svojih advokata uputila žalbu na postupak koji je prethodio rješenju rektorata od 9. marta ove godine, kojim je ostala bez magistarskog zvanja. U odgovoru inspekcije navodi se da prosvjetni inspektori za visoko obrazovanje nisu vršili inspekcijski nadzor na navode zahtjeva advokata Sebije Izetbegović, jer je prema članu 77 obaveza univerziteta koju zastupa i predstavlja rektor poništavanje i oglašavanje na važećem diplome. Inspektori naglašavaju kako je diploma javna isprava koja se izdaje na osnovu podataka iz evidencije, te da je iz obrazloženja rješenja vidljivo da diploma formalno ne postoji, jer nije izdata ni štampana pa su poništeni podaci u evidenciji na osnovu kojih se izdaje diploma. Oglasili su se i iz advokatskog tima Sebije Izetbegović sa porukom da je ovo nastavak pravnog nasilja te da je odluka Senata u potpunosti nezakonita. Istakli su i da sutra očekuju odluku Općinskog suda u Sarajevu.